Autobusom ili automobilom u Bosnu i Hercegovinu možete ući, a nakon toga ćete u karanten 14 ili 28 dana, osim ako niste Milorad Dodik. Dodik je u Srbiju išao 23. marta, a onda opet i danas. Zašto nije u karantenu po povratku u zemlju, pitali smo vladu Republike Srpske. U odgovoru objašnjavaju kako se naredbom Republičkog štaba o obaveznoj karanteni navodi da su od izricanja izuzeti rukovodioci ovog entiteta kao i član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. A ova naredba, skupa sa izuzećem, donesena je isti dan kada je ovaj član predsjedništva prvi put tokom krize s pandemijom otišao u Srbiju, 23. marta. Avionom građani ne mogu ući u zemlju, dostavljaju se samo medicinska pomoć i donacija. Državni ministar sigurnosti u pismu stranim ambasadama u Bosni i Hercegovini poručio je da strane građane možemo poslati kući, ali nemojte nam dovoditi naše. Vlasti u Bosni i Hercegovini će omogućiti organizovanje posebnih letova i drugih oblika transporta stranih državljana prema njihovim državama i pružiti potrebnu podršku za njihovu realizaciju, ali molimo da se ovakvi letovi i drugi vidovi transporta istovremeno ne koriste za organizovanje povratka državljana Bosne i Hercegovine iz vaših zemalja u Bosnu i Hercegovinu. Radončić objašnjava, za takav korak trebala bi odluka Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, prije toga kriznih štabova i Ureda za zakonodavstvo. Dio ovih odluka dobili su građani BiH koji se nalazi u Tirolu, njih 90 bi uskoro trebali moći kući. Izašlo je iz Beča su izašla 2 autobusa, negdje oko 90 ljudi i ima još uvijek interesanata, znači negdje po 120 ljudi kod nas na spisku su izrazile želju da krenu prema Bosni i Hercegovini. Tih 90 sam spomenuo iz Tirola i ostali su po Austriji, jer ljudi su izgubili posao, njihove su neke prirodne poslove, nemaju gdje da budu i žele da se vrati u Bosnu i Hercegovinu. I mislim da je to njihovo ustavno pravno i da treba, naravno, da im se obezbijedi da se vrati u svoju domovinu. Ukupno 54 osobe koje su nam se javile, njih 13 je prebačeno u Bosnu i Hercegovinu. Sa ostalim građanima vodimo svakodnevni dijalog, imamo listu koju pomno pratimo, koja se povećava iz dana u dan, jer imamo ljude koji nam se nisu prije javili, a sada se javljaju, koji su imali druge načine i vizije kako da dođu do domovine. A te vizije su bili komercijalni letovi, jer od Osla do Sarajeva ima 1860 km vazdušnom linijom, a skoro 2500 km kopnenom. Odnos Bosne i Hercegovine prema svojim građanima komentarišu i drugi ambasadori, poredeći kako rade zemlje Evropske unije. I dok Milorad Dodik iz zemlje ulazi i izlazi bez karantene, samoizolacije i drugih mjera, naši građani u udaljenijim zemljama, od kojih dio više nema ni posla, ni primanja, ni smještaja, ne mogu do Bosne i Hercegovine. I to bi možda mogao biti odgovor na pitanje koje ćemo opet postavljati za koji mjesec, a to je zašto ljudi masovno odlaze iz BiH. Hana Sokolović, N1, Sarajevo.